أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da u ovom ramazanskom danu u ibadetu posta iščekujemo iftar i onako kao što se radujemo iftaru, trudimo se da odgajamo svoja srca da se radujemo susretu sa Allahom Dželešanuhu. Salavat i selam našem poslaniku, miljeniku Muhammedu, njegovoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabaškog mesdžida, evo mi nastavljamo i u Mubarek Ramazanu da se zajedno družimo u ovom jednom terminu pred akšamski jezan, pred iftarsko vrijeme, zato što želimo da zajedno dočekamo ezan koji će se ozvaničiti kraj posta za današnji dan, da zajedno proučimo dovu, svjesni da stanje u kojem se postač nalazi je posebno vrijedno i zato nam je izuzetno bitno da iskoristimo bereket i hal tog stanja u kojem se nalazimo. Čovjek dok posti je u posebnom stanju, njegova duša osjeti posebne blagodati, osjeti posebne osjećaje koji dolaze kao posljedica njegove odluke da se pokori Allahu Dželešanu. Ibadet posta, braćo i sestre, je jedan od najtežih ibadeta u našoj vjeri, u fizičkom smislu. Ali je to ibadet koji, bez obzira koliko to teško bilo, pogotovo za nekoga ko tek ulazi u vjeru, kome to nešto izgleda kao nešto što je nemoguće ili nevjerovatno, za vjernika je to jedan od najljepših osjećaja koji može da proživi dok je na ovom dunjalku. Zato što svijest o Allahu koju izgrađujemo kroz ibadet posta, posebno tu svijest osjećamo dok postimo i zbog toga koliko god sa jedne strane bila teškoća u fizičkom smislu, ljepota koju postač osjeti je nešto što nadomješta svaku možda teškoću, nedostatak hrane, osjećaj gladi i sve ono što post sa sobom nosi. Tako da, braćo moje poštovane sestre, mi smo u posebnom halu, sada trudimo se da iskoristimo ovih 20 minuta do ezana da nešto kažemo od poslanikovi sallallahu alejhi ve sellem riječi. Neki plan naš za ovaj Ramazan jeste da imamo halku svakoga četvrtka, kao što smo inače navikli, da imamo naše halke pred iftar i da nećemo ići standardno redosljedno do kojeg smo došli u zbirci hadisa imama Buharije, zato što smo u Ramazanu i naravno nećemo da detaljnije elaboriramo hadise koji možda nisu toliko sad direktno vezani za Ramazan, ali ćemo da izdvojimo uvijek po jednu predaju poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da na najljepši mogući način pokušamo da dočekamo ovaj akšamski ezan. Ja ću vas prije nego što uđem u hadis, prije nego što nekoliko više stvari kažem, zamoliti vas, molim vas muškarce, molim vas pričite naprijed, molim vas. Pričite slobodno naprijed. Napravite malo prostora i drugima koji dolaze, a isto tako za sestre, ne znam da li ima prostora više gore, ali ako nema više prostora, nek se oslobodi ovaj zadnji saf ovdje da naše sestre mogu da sjednu i da im olakšamo, naravno, koliko možemo. U Ramazanu smo, kao što kaza, u Kur'anu se jednom Ramazan spominje, braćo i sestre. I to svaki Ramazan ponavljamo zato što je to jedna važna kur'anska lekcija, braćo i sestre. Jednom se Ramazan u Kur'anu spominje. Da bi nas Allah naučio da je to jedinstvena prilika. Jedinstvena prilika da se čovjek izgradi u duhovnom smislu, da se distancira srcem od dunjaluka, da se nauči vrijednostima dobra, solidarnosti, socijalne osjetljivosti, empatije, svega onoga što treba da bude sadržaj Ramazana. Jedinstvena prilika da popravimo vezu sa Allahom kroz učenje Kur'ana, jedinstvena prilika da sve svoje neke nedostatke stavimo iza nas, iza leđa. A onda s druge strane imate, gledajte, za razmišljanja, braćo i sestre, kad uđemo, čovjek koji posti 30 dana Ramazana,
30 dana Ramazana kad čovjek posti, on u tom svom stanju se raduje Bajramu posebno. Vjernik musliman se raduje Bajramu, naravno, iščekuje Bajram kao jedan dan nagrade za post koji je on 30 dana ispunjavao kao obavezu i onda mu Bajram posebnu vrijednost ima. I zato znajte, evo, pogotovo dok smo u prvoj ramazanskoj trećini, nikad nije isti Bajram postača onoga ako nije postač. I onoga kome je Bajram kao tradicija. Postaču Bajram ima posebnu težinu i vrijednost. A gledajte, molim vas, na jednom širijem planu to. Dajte da vidimo, da razmišljamo, da tu kao poruku ponesemo. U vremenu kada vidimo koliko je život u stvari relativan, kad vidimo kako je lako da se mir izgubi u nekom okruženju, kad vidimo kako je lako da bolest dođe, kad vidimo kako se može desiti da i mlada osoba koja je doduše bila zdrava ode s ovoga svijeta. Volio bih da jednu lekciju ramazansku naučimo, braćo i sestre. Izuzetno bitnu ramazansku lekciju. Onaj kome njegov život bude bio kao što je postaču Ramazan. Dakle, postač ima Ramazan i 30 dana je u postu. Aktivno se odnosi prema gospodaru, kroz ibadet, kroz dobra djela. I Bajram mu bude radost. Kome bude život njegov bio kao što je postaču Ramazan, onda će mu odlazak sa ovoga svijeta i kraj njegovog života u stvari biti Bajram zato što se sreo sa svojim gospodarom. I to je, braćo i sestre, vrhunac kojeg može da postigne, da ostvari jedno Božje stvorenje. I zato kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, postač ima dvije radosti. Prva radost je prilikom iftara, a druga radost je prilikom susreta sa Allahom dželešanom. Mi, kao što se radujemo dok očekujemo iftar zato što je prirodna potreba čovjekova da nešto od hrane unese u svoje tijelo, tako isto još više se vjernik raduje susretu sa Allahom dželešanu. I kada znaš tu, kao postač, koja je to dunjalučka situacija, koje je to iskušenje, koja je to nelagoda, koja može do te mjere da insanu donese teškoću i da izgubi nadu u Božju milost. Prirodno je da vjernik nekada osjeća tugu, da osjeća nekad nelagodu, da osjeća nekada da ga njegovo iskušenje povuklo ka zemlji. Ali kada se vratiš u istinsko stanje postača, onda imaš razlog za radost, zadovoljstvo, nadu i optimizam. Braćo i sestre, mi to kroz post izgrađujemo. I zato bih ovdje volio, kao ovaj kuranski princip, evo za u prvu halku želim da više kuransko razumijevanje Ramazana stavimo u fokus. Gledajte, braćo i sestre, cilj Ramazana, ramazanskog posta je kao što Allah kaže: "Kutiba alejkum usiyamu kema kutiba alel ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Da biste izgradili takvaluk. Ova riječ takvaluk ima mnogo značenja. To smo puno puta ovdje govorili. Ali evo da znate i da ponovimo za one koji su zaboravili. Riječ takva koju mi koristimo kao takvaluk u Kur'anu se spominje u prosjeku na skoro svakoj drugoj stranici Kur'ana. To je jedan od najčešćih kur'anskih izraza koji se ponavlja u različitim formama, kroz glagolski imenski oblik i tako dalje, u jednini, u množini, u ovom ili onom licu. Dakle, to je ono što se ponavlja često u Kur'anu. Da bi nas Allah naučio da je to suštinski sadržaj koji treba da oplemeni onoga ko se okrene Kur'anu, ko se okrene postu, Ramazanu, općenito vjeri. Dakle, takvaluk je cilj posta. Jezički, etimološki, riječ takva, takvaluk, dolazi od glagola veka, što suštinski ima značenje zaštititi se. Zaštititi se. I gledajte, mi kad kažemo takvaluk kao cilj posta, mi u stvari postom postižemo kao cilj, kao rezultat našeg posta, kao ono o čemu težimo jeste da se zaštitimo Allahovim dželešanuhu imenom. Da se u jednom najširem prijevodu, koji opet najbliži značenju jezičkom jeste zaštititi se Allahom, cilj je posta. Allahom se zaštititi. Zaštiti se od čega? Zaštitiš se Allahom, se zaštitiš od grijeha. Pa dok postiš, sam si svjestan i svjesna si, kažeš: neću da to slušam, neću da to gledam, neću da to govorim. Jer si se zaštitio Allahom i onda čuvaš svoje srce od grijeha koji udaljava od gospodara. Zaštititi se Allahom od dunjaluka. Jer insan dok posti spoznaje šta je taj dunjaluk. Spoznaje kako je siromahu, spoznaje kako je gladan biti, spoznaje kako je moguće da mu Allah da situaciju da nema možda blagodat neku koju trenutno ima. I onda se zaštiti Allahom na način da bude svjestan i dunjalka kao dar od gospodara i više ne robuje dunjalku, nego robuje gospodar koji dunjalku daje. Zaštiti se Allahom od iskušenja, braćo. I to dok postimo, učimo.
Dakle, to su sve smislovi, ciljevi posta. U jednoj lijepoj predaji koju sam, ja ovako volim ispričati posebno, onako zato što nam je slikovita, govori se u jednom tefsiru kao predaji koja se prenosi za Davuda, alejhi selam. On je inače bio i poslanik i bio je vladar. I dolazi mu jednoga dana na njegov dvor jedna žena i kaže mu: o Davude, vladaru, zaista je tvoj gospodar nepravedan. Kaže: Allahu robinju, zašto to govoriš, subhanallah? Kaže: zato što ja sam, kaže, samohrana majka, imam djecu koju hranim od toga na pijaci što prodam, neku odjeću sašijem, neku košulju, ispletem neki džemper i meni neka danas velika ptica došla, sve mi je to u svoje kanđe uzela i odnijela mi je to daleko, ništa nisam prodala, ništa nisam zaradila, moja djeca su gladna, tvoj gospodar je nepravedan. Jer gledajte, braćo, nekad nam se u našem životu, mi ne razumijemo zašto nam se nešto dešava. Insan pomisli teške i velike stvari u Allahu Đelešanu. I zato nam Allah daje post da se mi Allahom zaštitimo od lošeg mišljenja o njemu uzvišenom. I dok to govori ova žena Davudu alejhi selamu, dolazi u tom trenutku čovjek sav zadihan na dvor kod Davuda alejhi selama i kaže mu: Allahu poslaniče, ja i moji 9 kolega trgovaca upravo smo došli sa obale mora, gdje nas je na našoj lađi zadeslo veliko nevrijeme i odjednom naša se lađa probušila i počela je voda da ulazi u našu lađu i mi smo pokušali da zatvorimo tu rupu na bilo koji način, više nismo imali čime da je zatvorimo. Allah je dao da je neka ptica došla iznad naših glava, spustila je svoji kanđi, neku odjeću, neku tkaninu, mi smo to iskoristili, zahvaljujući tome mi smo dobali i došli, sačuvali se. I odmah je nas 10 kazalo: svako daje po 100 zlatnika kao zahvalnost Allahu što nas je spasio tog iskušenja. Evo ti 1000 zlatnika, ti uradi sa tim šta hoćeš. Čovjek se okreće, Davud alejhi selam uzima ovaj novac i daje ovoj ženi. I kaže: Allahova robinjo, uzmi ovu. Zar ne vidiš da tvoj gospodar čini da se more uzburka zbog tebe, a ti ga i dalje nazivaš nepravednim gospodarom? Braćo i sestre, poenta ove predaje koja naravno, inače Israilijate, da znate, dozvoljeno ih je prenositi bez obaveze da vjerujemo u njih. Ali poruka tačna i jasna, jer je kuranski princip. Allah daje, nešto mrzite, ali u tome hajr za vas. I obrnute, nešto volite, u tome nije dobro za vas. I mi dok postimo, braćo i sestre, mi se odgajamo da se zaštitimo od grijeha, da se zaštitimo od dunjalka, da se Allahovim imenom zaštitimo od iskušenja. To je, braćo, smisao posta. Da se uzdignemo duhovno i da ne budemo od ljudi koji svijet posmatraju samo očima dunjalka, već očima dina. Jer ti dok postiš, kad bi ti dunjaluk neko dao i kaže ti: samo ću ja znat i niko više, otiđi on u sobu tamo, najedi se, napij se, evo ti dunjaluk čitav. Samo jedna osoba kad bi znala to. Ti dok postiš, ako trun iskrenosti u tebi ima, tako mi Allaha, ti na to ne bi pristao. Dunjaluk ne bi pristao da uzmiš za to. Zašto? Jer znaš da je ono što Allah traži i ono što Allah obećava veći od dunjalka i svega što je na dunjalku. E to je, braćo, ono što je ramazanska škola. Zato bih ja volio, evo, u našoj prvoj halki više sam Kur'an stavio u fokus, jer je Ramazan mjesec Kur'ana. Posvijetimo se Kur'anu koliko možemo. Insan u Ramazanu ne može bolje djelo nakon farzova, posta naravno koji je obaveza, ne može bolje djelo da čini nego da uči Kur'an Kerim. Jer je Ramazan mjesec Kur'ana. Jednom kad se u Kur'anu spominje Ramazan, veže se za Kur'an. Šehru Ramadan ellezi unzila fihi al-Kur'an. Ramazan je mjesec u kojem je počela objava Kur'ana. Ulema prvih juč, velikane prvih generacija su znali da ostavljaju sve svoje poslove. Čak su i predavanja znali da ostavljaju. Da ne vaze previše ljudima i da se posvijete sebi učenju Kur'ana i ibadetu, zikru i jačanju veze sa Allahom dželešanom. Volio bi da to imamo za razmišljanje. Dakle, cilj postaje la'allekum tettekun. Koji je put kako da to postignemo? Drugi kuranski ajet kaže Allah dželešanu: wa ente sumu hayrul lekum in kuntum ta'lemun. A da postite, bolje vam je ukoliko znate. Braćo i sestre, takvaluk se postiže ilmom, učenjem, traženjem nauke i znanjem, braćo i sestre. Nemoj da misliš da ćeš u svom životu postati više Allaha svjestan, da ćeš više uživati u namazu, da ćeš više uživati u postu, da ćeš se više družiti sa Kur'anom i da ćeš bolje razumjeti iskušenja i svijet oko sebe ukoliko se ne odgajaš, ne prodgajaš, ne učiš na Allahovom putu.
Moraš ti da učiš, moraš ti da se potrudiš, moraš ti da savladaš neke lekcije, moraš ti da pređeš na neki novi nivo svog razumijevanja prolaznog dunjalka i odnosa prema Allahu dželešanu. To je ilm, to je znanje, to je učenje. Moraš biti u pokretu. Ne možeš da ne mijenjaš ništa, a očekuješ da ti Allah mijenja sve. I zato zapamte važno pravilo. Kad promijeniš radi Allaha ono što ti možeš promijeniti, Allah će ti promijeniti ono što ti ne možeš promijeniti. Zamislite da u Ramazanu srca svoje odgojimo na toj istini, životnoj istini. Na Allahov zakon. I treći ovaj ajet u tom kuranskom mašaretu jeste لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Da završim sa tim. Da biste bili zahvalni. Kaže, Allah vam propisao post da biste bili na kraju zahvalni. Da ispunite određeni broj dana, da biste šukr činili. To je zahvalnost. Gledajte, braćo i sestre. Zahvalnost je osjećaj svijesti o Božjim blagodatima u svemu što nam se dešava. Zahvalnost je kada si svjestan da je stanje blagodati pravilo, a da je stanje iskušenja izuzetak. Zahvalnost je kad te stid da se Allahu žališ na nekoliko iskušenja koja imaš, jer vidiš more blagodati, ne jednu, ne dvije, ne milion, nego more blagodati, koje ne možeš da izbrojiš, vidiš i sa druge strane. Samo Allah kad ti dadne da te zub boli, da te glava boli, ni do čeg ti više nije. I vjernik kroz svako stanje nađe sebi razlog da bude zahvalan Allahu. I zato gledajte ovo kuransko ašere koje govore o Ramazanu. Cilj je takvaluk. Koji je put? Ilm, znanje. A koji je plod? Koja je manifestacija da smo uspjeli da izađemo iz Ramazana zahvalni srca? A šta je zahvalnost? Ono što od te vide Allahu smatraš malehnim. Klanjam u Ramazanu, ali ne znam je li me Allah primio tu. Pa ću ja da klanjam i nakon Ramazana. I šta je zahvalnost? Da ono što od Allaha dolazi tebi smatraš velikim. Svaku blagodat, to što na noge možeš da ustaneš, hvala Allahu, velika blagodat. To što imamo da iftarimo, evo kod nas je iftar vrlo skroman ovdje. Vrlo, vrlo skroman iftar. Mi smo na to i ponosni. Naš mali džemat ovdje, mi imamo ade da se iftarimo. Allah nam pošalje donatore na faku. Evo ja ovim putem pozivam Apolem one koji su u prilici. I od vas ko može da nam pomogne da stavi Marku dvije u kuticu, tamo alhamdulillah. Mi nemamo svog budžeta. Ali Allah nam pošalje čestite ljude, kao što nam je večeras poslao našu braću i sestre iz Europe, iz Amerike, koji su nas pomogli da organiziramo sebi iftar ovdje. I hvala Allahu, vrlo skroman iftar. Ali 150 duša će da ode skromno da iftari. Ali ako bude, ako je bereket, u tome dovoljno je to. Zašto? Jer ti u tom malom, skromnom iftaru osjećaš stid pred Allahom. Zato što prvo te je počastio da si postač, a druga stvar, zato što si od onih koji imaju nešto da iftare i nešto da I nešto da na kraju možemo da u svoje tijelo unesemo. Alhamdulillah, hvala Allah koji nas na tom putu počastio. Zato, draga moja braćo i poštovane sestre, evo su ostale 4 minute do ezana za akšam. Još jednom, dakle, pozivam i nas ovdje. Mi smo džemat koji se sastaje bez nekog budžeta, bez fonda, bez džematskog odbora. Imamo omladnu koja hizmeti, imamo nas koji tu sjedimo ispred vas, kojima želimo nešto od našeg znanja prenijeti. Bitno nam je da ovi 150 ljudi za ova 3-4 iftara se ovdje uz Božju pomoć mogu iftariti. Ko nahrani postač, alhamdulillah, ima veliku nagradu. Znam da će biti plemeniti duša koji će nas na tom putu pomoći. Ali hoću, braću i sestre, da uvijek imamo na umu, kad Allah dadne bereket u nečemu, nije bitno što je malo, to je ako bude veliko i golemo. Evo isto tako, imamo od jedne naše sestre poklon ramazanske planere za svaku sestru po jedan. Pa će vam aktivistki ovdje podijeliti, alhamdulillah, da i to bude od koristi. Ako bude, sad će vam naši aktivisti da podijeli hurmu, da se polako pripremimo da prekinimo svoj post i nakon toga ćemo klanjati akšan, pa ćemo ako bude zajedno iftariti, molim Allah da nam u Kabuli, a sad ćemo iskoristiti ove 3 minute do ezana da zajedno proučimo ako bude, da zajedno proučimo dovu. Euzu billahi mine šeitanu rađim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti. Gospodar naš, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Gospodar naš, počast nas dženetom i svakim djelom koje dženetu približava. Allah, zaštiti nas od džehennema i svakog djela koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodaru, primi naš ramazanski post. Molimo te, Gospodar, da kao što se radujemo ovom iftaru, da se isto tako radujemo susretu s tobom. Molimo te, Gospodar, budi zadovoljan sa nama na dan kad se s tobom sretnemo.
Molimo te, gospodaru, neka nas miljenik tvoj prepozna kao sljedbenike svoje na sudnjemu danu. Neka se napijemo iz njegove ruke pića nakon kojeg više nikada žeđ nećemo osjetiti. Molimo te, gospodaru, podari nam snage da na ovom prolaznom svijetu živimo vrijednosti tvoje vjere onako kako si ti zadovoljan. Allahu, daj nam snage da slijedimo miljenika tvoga onako kako si ti zadovoljan. Allahu, spusti između nas bratsku ljubav kao što se ashabi radi tebe voljeli. Udalji, gospodar, od nas sve ono što nas udaljava od tebe. Molimo te, gospodaru, očisti srca naše od svake duhovne bolesti, od mržnje, oholosti, zavidnosti, svega onoga što nas od tebe udaljava. Gospodaru, spusti smirenost u naše duše i u naša srca. Allahu, počasti nas da istinski postimo pa da se zaštitimo imenom tvojim od grijeha. Molimo te, gospodar, da nam daš snage da ostavimo grijehe koje činimo. Allahu, ti znaš za naše slabosti, pomozi nam, Allahu, da slabosti svoje za sebe ostavimo. Allahu, ti znaš za naše želje, za naše dove, pomozi nam, gospodar, da se naše želje i dove prime i ostvari. Molimo te, gospodar, u ovom prediftarskom vremenu da sve naše dove i želje ti, gospodar, ostvariš, primiš. Molimo te, gospodar, pomozi umet Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Pomozi nas, gospodar, da budemo korisni članovi naše zajednice. Allahu, daj nam snage da činimo djela koja će nas do tvoga zadovoljstva dovesti. Molimo te, gospodaru, onaj ko je tužan, ti mu tugu razgali. Onaj ko je bolestan, ti mu zdravlje podari. Onaj ko ima neki dug, pomozi mu dug svoj da vrati. Onaj ko traži bračnog druga, ti ga počasti sa hajrli bračnom drugom. Onaj ko očekuje potomstvo, gospodar, ti mu potomstvo hajrli podari. Molimo te, gospodaru, počasti našu omladinu i uputi ih da idu putem islama i da koračaju pravim putem. Molimo te, gospodar, da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Molimo te, gospodara, da nam dunjaluk bude u rukama našima, da ne bude u srcima našim. Molimo te, gospodar, da na najveća briga u našim srcima bude to da ti budeš zadovoljan sa nama. Allah, učini da Kur'an bude proljeće srca naših i da bude ono što će tugu srca naših odagnati. Molimo te, gospodar, počast nas zadovoljstvom svojim na dan kada ni metak ni sinov neće koristiti. Ukabuli naš ramazanski post, čuvaj naše roditelje, čuvaj naš evlad, čuvaj naš narod i našu domovinu i počast nas, gospodar, da budemo od onih s kojima ćeš biti zadovoljan na sudnjem danu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu ala mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.